Dakle, da završimo, Allah subhanahu wa ta'ala kaže vattaqullah, i bojte se Allaha. Nakon što je rekao ja i ljudine amenu la tuqaddimu bayna idayllahi wa rasuli, o vjernici, nemojte ići ispred Allaha i njegovog poslanika, bojte se Allaha. Vattaqullah, i bojte se Allaha. Bojati se Allaha znači radite ono što vam je naređeno, ostavljajte onoga što vam je zabranjeno. Bogobojaznost znači postaviti pregradu između sebe i kazne na drugom svijetu sa dobrim djelima i ostavljanju loših djela. Sa činjenjem dobrih djela i ostavljanju loših djela. Pa jedno za drugim dobro djelo jesu pregrade tvoje od džehennama. Na takav način. Nema dakle druge valute, nema drugog načina kako da se zaštitiš kazne sutra na drugome svijetu. Nema veza, sutra će sve veze da popucaju. Nema poznanstava i ostalog. Nema nečega drugog da možeš kupiti Allahovu milost. Allahova milost se postiže dobrim djelima. Umilostivljuje mu se svome gospodaru sa dobrim djelima. Imanom, dobrim djelima. I udaljavamo se od Allahove kazne ostavljajući grijehe. To je. Međutim, ono što je zanimljivo, Allah nakon što kaže nemojte ići ispred Allaha i njegovog poslanika, kaže bojte se Allaha. Zar nije i ovo prethodno bojanje Allaha, strah od Allaha, bogobojaznost jeste? Dakle, ovakav odnos prema Allahu i njegovom poslaniku, da čekaš, da šutiš, dok ne dođe ti dokaz, dok ne saznaš iz Kur'ana i Sunneta, je također bogobojaznost. Kažu komentatori, ovo je posebna bogobojaznost. Zašto je Allah posebno to spomenuo, a kasnije spomenuo, bojte se Allaha općenito? Da ukaže na važnost ovoga. Odnosno, kažu komentatori, ova poslije bogobojaznost koja je spomenuta, nema je, ako nema ove prve. Ako ne budeš radio samo ono što Allah i njegov poslanik ti preporučuju, naređuju, zabranjuju da to ostaviš, nećeš imati bogobojaznost. Dakle, onoliko koliko postupaš po Kur'anu i po sunetu, toliko si bogobojazan. Toliko si bogobojazan. Pa nemoguće je da ljudi dolaze sa novim stvarima i imaju više toga nego onoga što je imao poslanik alejhi selam pri sebi, Ebu Bekr, Omer, ashabi njegovi, a kaže ja sam jedan po jedan.